El Club, ex Džungla Zvončac i Legends Promocija s ponosom vam predstavljaju koncert mjeseca. Lady Sings the Blues uz Zdenku Kovačiček i band. Petak 22. ožujka s početkom u 22 sata nezaboravne svjetske soul i rhythm and blues uspješnice u izvedbi jedne i jedinstvene Zdenke Kovačiček, žene za sva vremena. Pretprodaja ulaznica po cijeni od 30 kuna u CD shopu Dancing Bear te u samom klubu. Organizator Glazbena mladež Split, medijski pokrovitelji Gradski radio Trogir, Radio Sunce.